Savjetnik za kulturu i vjeru jevrejske zajednice u BiH Elija Stauber napadnut je u ugostiteljskom objektu u Sarajevskoj opštini Stari Grad. Povrede na glavi i ramenu Stauber je nanio za sada nepoznati napadač koristeći teg na lancu. To je samo jedan u nizu napada koji su tokom vikenda zabilježeni u ovom gradu. Idemo do istočnog Sarajeva. Radane, demantuju li nemili događaj zvaničnike koji tvrde kako je Sarajevo bezbjedan grad? Pa ako je suditi po crnim hronikama i mišljenjima građana, odgovor je pozitivan. Ubistva, pokušaj ubistava, paljenje, eksplozija automobila, teške krađe, pljačke građana u sve dana na najfrekventnijim mjestima u centru grada, to je svakodnevnica Sarajeva. Građani zato krivljuju prije svega, između ostalog, policiju i pravosuđe, institucije koje su i u slučaju Stauber napad različito okvalifikovale. Žrtva, međutim, nema dilemu. Riječ je o pokušaju ubistva. Izvještaj Branke Kusnuk. Pred kameru nije htio. Još u šoku od onoga što je preživio, Elija Stauber u telefonskom razgovoru je ispričao da je sjedio u kafeu u ulici Veliki Čučiluk u kojem je čest gost. Nepoznata osoba napala ga je s leđa. Od dva udarca lanac na tegu je pukao, napadač je pobjegao, a on zaradio 5 kopči na glavi i ramenu. Zahvaljujući tome što sam se dosta brzo okrenuo, to što čime me gađalo, to je promašilo me i samo zakačilo sljepočnicu. I to me, moram priznati, baš potpuno porazilo taj primitivni pokušaj i način ubojstva. Jevrejska zajednica u Sarajevu ogorčena. Motiv napada im nejasan, ali kažu bar istražni organi imaju dovoljno dokaza da otkriju napadača. Sreća, u tom lokalu postoji video nadzor, tako da je sve snimljeno i vjerujem da policija teško može reći da nije uspjela da prepozna krivca ili nije uspjela da ga nađe. Za sada i nije. Kantonalna policija i tužilaštvo nisu čak uspjeli ni da se usaglase o kvalifikaciji djela. Za policiju to je tek narušavanje javnog reda i mira. Tako je, tvrde, napad okarakterisalo kantonalno tužilaštvo. Iz tužilaštva, međutim, ekspresan demanti. Riječ je o krivičnom, a ne prekršajnom djelu. I za jedno i za drugo, međutim, reakcija iz Sarajeva je izostala.